počela rekonstrukcija 400 metara puta od kolovrata ka Seljašnici. U toku su sistematski pregledi dece pred upis u prvi razred. Zbog pojave klizišta na barskoj pruzi između Ražane i Kosjerića, međunarodni noćni vozovi na relaciji Beograd-Bar i Bar-Beograd od petka uveče 18. marta neće saobraćati. U subotu mečeve u Prijepolju igraju odbojkašice Puteva Trendex i odbojkaši FAP Livnice, u nedelju košarkaši Mileševca. Za vikend pretežno sunčano, maksimalna dnevna temperatura do 14 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić. Počela je rekonstrukcija puta kolovrat Seljašnica. Za postavljanje 400 metara novog asfalta i ivičnjaka iz opštinskog budžeta odvojeno je 8 miliona dinara. Radovi na rekonstrukciji kolovoza i ivičnjaka na putu od kolovrata ka Seljašnici, početak su obnove jednog od najlošijih puteva u gradu. Prošle godine smo sproveli javnu nabavku za popravku puta kolovrat Seljašnica i u ovom delu je bilo izdvojeno 8 miliona dinara. Na tenderu su dobili putevi Zlatar sa 6 miliona i 400 dinara sa PDV-om. Oni su uzeli ovaj deo sad oko 400 metara da poprave. Znači, izvode prema projektu radove, a za ovu godinu ima planirano preko direkcije još 10 miliona gdje će se izvoditi radovi, počet će radovi od Seljašnice, zato što je gore stvarno loše, neke šahte su visoko, neprohodno je, mislim, problem je prolaziti za putnički saobraćaj, teretni, bilo koji, tako da ćemo početi od ozgo i ovdje završiti ovaj trotoar koji će biti u dužini oko 400 metara. Planirano je da radovi traju narednih 30 dana, a u firmi kojoj je povereno izvođenje radova kažu da će ispoštovati rokove. Pa evo, mi smo ovaj tender dobili prošloj godini, počeli smo danas da radimo. Ja ne mislim, no sigurno će za 25 dana, ali mi smo dali rok 30 dana, ali 25 dana će biti put završen. Morat ćemo da zamolimo građane svi da se strpe malo za ovih 30 dana. Probat ćemo mi i uveče da radimo po noći, da malo rasteretimo saobraćaj, da radimo da bi ovo završili što brže i što bolje. Put za Seljašnicu od svoje izgradnje popravljan je i krpljen skoro svake godine, ali generalne rekonstrukcije i prilagođavanja za sadašnje potrebe i frekvenciju saobraćaja nije bilo. U toku su sistematski pregledi dece pred upis u prvi razred osnovne škole. Tim povodom pedijatri su po ko zna koji put istakli značaj vakcinacije. Da ne bi dolazilo do stvaranja gužvi tokom sistematskih pregleda dece predškolskog uzrasta pred upis u prvi razred, neophodno je decu dovoditi u zakazanim terminima. Pored pregleda koje obavlja pedijatar, oni trebaju da obave pregled kod očnog lekara, znači imamo kontrolu vida, pregled kod specijaliste za uho, grlo i nos, znači kontrola sluha, zatim odlaze na pregled kod fizijatra, radimo osnovne laboratorijske rezultate, pregled krvne slike i urina i naravno pregled kod našeg logopeda. Kad obave sve te preglede, oni dobijaju potvrdu da su obavili sistematski pregled. Uvođenjem inkluzivnog obrazovanja sistematskim pregledom se više ne određuje ko je sposoban da krene u školu, ako ne. Međutim, da bi upisala prvi razred, neophodno je da deca budu vakcinisana. Deca se vakcinišu pred upisu prvi razred i primaju tačno određenu vrstu vakcine, znači primaju protiv malih boginja, protiv rubeole i protiv parotitisa i protiv difterije i tetanusa, a te oralne polio vakcine trenutno nemamo, znači tako da će se oni naknadno pozvati da se vakcinišu sa tom vakcinom. To su sad već revakcine, jer su oni već, na primjer, sa tom MMR vakcinom, oni su vakcinisani uzrastu od 13 do 15 meseci, a protiv difterije i tetanusa oni su primili već ove 4 doze, tako da je ovo faktički već druga revakcina. Znači, nije ništa nešto novo, znači, za njih. Oni su se već do sada vakcinisali sa tim vakcinama. Doktorka Grbović je još jednom apelovala na roditelje da ne veruju svemu što pročitaju na internetu i istakla važnost vakcinacije.
Zamislite koliko bi umrlo dece da se nisu vakcinisala. Pa da se setimo samo kad je bila variola vera, kad su bile velike boginje, šta se dešavalo. I evo sad samo zato što nemamo jednu dozu vakcine pertusisa, sa kakvom se infekcijom susrećemo, pa samo neka neko doživi da mu dete uzrasta 2-3 mjeseca ima pertusis koji možda bude životno ugrožen. Treba verovati struci, treba verovati nauci i mislim da treba dovoditi decu da se vakcinišu. I evo ja koliko godina radim od 29 godina, znači ja u mojoj karijeri znači nisam imala da je jedno dete obolelo da ima autizam ili da je imalo neku ozbiljnu, znači neku komplikaciju, mislim zbog toga što je se vakcinisalo. Bile su blage te neke reakcije koje su se rešavale, mislim, na potpuno bezazlen način. Tako da... Doktorka Grbović kaže da nema preciznih informacija kada će polio vakcine stići u Prijepoljski dom zdravlja, ali da će svi roditelji biti blagovremeno informisani. Zbog pojave klizišta na barskoj pruzi između Ražane i Kosjerića, privremeno je izmenjena organizacija železničkog saobraćaja. Međunarodni noćni vozovi na relaciji Beograd-Bar i Bar-Beograd od petka uveče 18. marta do uspostavljanja redovnog saobraćaja neće saobraćati. Od petka 18. marta do uspostavljanja redovnog saobraćaja na barskoj pruzi, organizacija saobraćaja vozova za prevoz putnika odvijaće se tako što će dnevni međunarodni vozovi na relaciji Beograd-Bar i Bar-Beograd saobraćati na cijelom prevoznom putu, dok će na relaciji Ražana-Kosjerić putnici biti prevezeni autobuskim prevozom. Međunarodni noćni vozovi na relaciji Beograd-Bar i Bar-Beograd od petka uveče 18. marta neće saobraćati. Lokalni putnički vozovi koji iz Beograda polaze u 2:50 i 14:54 i saobraćaj do teretne stanice u Prijepolju, kao i voz za Vrbnicu koji polazi u 10:30, saobraćat će do Ražane i od Kosjerića do Prijepolja i Vrbnice, dok će na relaciji Ražana-Kosjerić biti organizovan autobuski prevoz. Putnički vozovi koji kreću sa Prijepoljske teretne stanice u 3:30 i 11:15, kao i iz Vrbnice u 6:55 za Beograd, saobraćat će do Kosjerića i od Ražane do Beograda, dok će na relaciji Kosjerić-Ražana za putnike biti organizovan autobuski prevoz. Razvojni program Evropski progres objavio je javni poziv za podnošenje predloga projekata lokalne infrastrukture za 34 lokalne samouprave sa jugoistoka i jugozapada Srbije, među kojima je i Prijepolje. Evropska unija i vlada Švajcarske za realizaciju projekata izdvojile su oko 1,5 milijuna evra. U okviru javnog poziva lokalni infrastrukturni projekti su svrstani u dve kategorije. Prva kategorija podrazumeva projekte socijalne infrastrukture kao što su izgradnja ili obnova obrazovnih, zdravstvenih i ustanova kulture, sportskih objekata, projekte koje doprinose poboljšanju životnih uslova i socijalnih usluga za ranjive grupe i projekte komunalne infrastrukture kao što su vodovodni i kanalizacioni sistemi. Infrastrukturni projekti koji doprinose unapređenju zaštite životne sredine, odnosno poboljšanju upravljanja otpadom, smanjenju zagađenosti i poboljšanju energetske efikasnosti također su u ovoj grupi. Vrednost pojedinačnih projekata u ovoj kategoriji će se kretati u rasponu od 30.000 do 100.000 evra, dok opštine treba da sufinansiraju projekte u iznosu od 10 do 49% od ukupne vrednosti. Druga kategorija obuhvata ekonomske infrastrukturne projekte, čije će pojedinačna vrednost biti između 30.000 i 200.000 evra, a opštine treba da obezbede finansijsko učešće od 10 do 49%. Lokalne samouprave mogu dostaviti jedan predlog projekta za obe kategorije, ali pojedinačna opština može dobiti sredstva za samo jedan projekat u okviru ovog javnog poziva. Retki su gradovi poput Prijepolja koje je bogato rečnim tokovima. Međutim, izgled tih tokova i obala često govori da to prirodno bogatstvo ne cenimo i ne održavamo dovoljno. Korito i obale reke Seljašnice pune smeća ogledalo su tog nemara. Slika obala i korita reke Seljašnice kod mosta na Kolovratu, koji je i najprometniji deo na njenom toku, dovoljno govori koliko cenimo i održavamo reku sa čijeg izvorišta se Prijepoljska opština snabdeva pijaćom vodom. Pa mislim da to ostavljaju nesavisni ljudi. Mi smo još uvijek mala sredina i neće se mnogo skoro to poboljšati ništa. Jedino nekim javnim apelima možda može nešto da... A nekim kaznama?
Pa naravno, ako to za to postoje, narod najbolje pođe posjetiti za ono što radi. A šta mislite, ko je više ovdje odgovoran? Oni koji uklanjaju ili oni koji bacaju? Oni koji bacaju su odgovorni, naravno, za to. Pa mislim da je jako neuredno i šta znam, treba da se čisti, da se sve to uredi. Normalno je ovi da čiste, ali više je krivica ti što bacaju. Ne bi ovo bilo da se ne baca. Ovo je grozno pogledati toliko, ali sad ćeš mi sad, hajde, kad ga kante napunu, gledaj, ne, poslije nema kad, mimo kante. Ovo je dosta i doprinjeno i tako što moj. Ima svega i sad će ga, verujem. Samo nek nastave ovako da bacaju, podavit će nas voda. Svaki put kad na bujač udljiva i mutna seljašnica odnese staro i donese novo smeće koje duž celog toka bacaju nesavisni građani i građanke. A umjesto bistre seljašnice ogledalo su za sad obale zatrpane smećem. Odbojkašice puteva Trendeks u 14. kolu druge lige Zapad za seniorke dočekuju odbojkašice Ekonomca iz Kraljeva. Gošće se nalaze na 7. mjestu sa 5 pobjeda i 8 poraza, dok su Prijepoljke na 8. mjestu sa pobjedom manje. U prvom delu prvenstva putevi Trendeks su na gostovanju u Kraljevu slavili sa 3-0. Utakmica se igra u subotu u sportskoj dvorani u 17 sati. Nakon odbojkašica, odbojkaši FAP Livnice u 19 sati u okviru 14. kola druge odbojkaške lige Zapad za seniore dočekuju Partizan 2012 iz Vraneša. Prijepoljci su drugi na tabeli i u dosadašnjem delu prvenstva su ostvarili 11 pobjeda i 2 poraza, dok su gosti osmi i imaju zabeležene samo 3 pobjede. U prvom delu prvenstva FAP Livnica je u gostima slavila sa 3-0 u setovima. Na oba meča u subotu će pravdu deliti sudijski par iz Prijepolja Dautović Čaraveša. Košarkaši Mileševca u nedjelju u Prijepolju igraju pretposljednje 17. kolo grupe B druge muške regionalne lige Zapad 1. U goste im stižu košarkaši Morave i Zablaća, koje su Prijepoljci u prvom delu prvenstva u gostima savladali sa 70-64. Utakmica je od velikog značaja za obe ekipe, za Moravu zbog borbe za plasman u play-off, a za Mileševac zbog prenošenja maksimalnog broja bodova u play-off koji su Prijepoljci već obezbedili. Utakmica se igra u sportskoj dvorani u nedjelju u 17 sati. Narednog vikenda nastavlja se takmičenje u fudbalskoj zoni Drina. Fudbaleri Polimlja u nedjelju u utakmici 16. kola gostuju u Osečini, gdje se sastaju sa ekipom Osečine, prvim pratiocem na tabeli. Polimlje je na 11. mjestu sa 18 bodova, a Osečina na 12. sa 16 bodova. U prvom delu prvenstva Polimlje je u Prijepolju slavilo sa 3-2. Odbojkašice Bambi Voleja u 17. kolu regionalne lige Zlatiborsko-Moravičkog okruga gostuju u Požegi, gdje se sastaju sa odbojkašicama Starsa. Prijepoljke su prve sa svih 16 pobjeda. Utakmica se igra u nedjelju u hali sportova u Požegi. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u subotu nas očekuje promenljivo oblačno sa sunčanim periodima i temperaturom do 10 stepeni. U nedjelju toplije i pretežno sunčano vrijeme sa maksimalnom dnevnom temperaturom oko 14 stepeni Celzijusa. Od ponedjeljka oblačno i sa pljuskovima. Do 20. marta u S-Komercu Kamelija, papirni ubrus, troslojni 2 komada 75, Ariel deterđent za veš više vrsta 3 kg 699, Elsa toaletni sapun 75 grama 19 dinara. Sledi pregled najvažnijih događaja ovog izdanja emisije Vesti. Počela rekonstrukcija 400 metara puta od kolovrata ka seljašnici. U toku su sistematski pregledi dece pred upis u prvi razred. Zbog pojave klizišta na barskoj pruzi između Ražane i Kosjerića, međunarodni noćni vozovi na relaciji Beograd-Bar i Bar-Beograd od petka uveče 18. marta neće saobraćati. U subotu mečeve u Prijepolju igraju odbojkašice puteva Trendeks i odbojkaši FAP Livnice, u nedjelju košarkaši Mileševca. Za vikend pretežno sunčano, maksimalna dnevna temperatura do 14 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatan vikend!